Vrhovni komandant Oružanih snaga Socijalističke federativne republike Jugoslavije, maršal Jugoslavije Josip Broz Tito, primio je 15. augusta 1979. godine na školskom brodu Galeb na plovidbi od Briona do Zadra delegaciju Jugoslovenske narodne armije sa saveznim sekretarom za narodnu odbranu generalom armije Nikolom Ljubičićem na čelu. Pored generala Ljubičića, u delegaciji su bili general pukovnik Stane Potočar, admiral Branko Mamula, zatim general pukovnici Dane Ćujić, Džemil Šarac, Dane Petkovski i Enver Ćemalović, general potpukovnik Žika Stojišić, viceadmiral Tihomir Vilović i general major dr. Drago Nikolić. Vrhovni komandant, maršal Tito, saslušao je izlaganja generala Ljubičića i njegovih saradnika o dostignućima u jačanju borbene gotovosti i moralno-političke snage armije i o naporima i merama koje se čine za njen dalji razvoj. Vrhovni komandant je izrazio zadovoljstvo zbog krupnih rezultata u proteklom razdoblju i zbog svega što se čini u svim oblastima izgradnje Jugoslovenske narodne armije. U isto vreme je izrazio želju da svi pripadnici armije nastave još veću aktivnost u jačanju moralno-političkog jedinstva naše narodne armije, njene udarne snage i stalne borbene spremnosti. Govoreći o izgradnji naše samoupravne zajednice, predsjednik Tito je podvukao potrebu očuvanja i stalnog učvršćivanja jedinstva naše zemlje i daljeg jačanja naše armije i odbrambene moći cele zemlje. Vrhovni komandant je govorio i o jačanju teritorijalne odbrane i tom prilikom naglasio da smo postigli ogroman uspeh i time što su se svi naši narodi i narodnosti angažovali u njenom razvijanju i što svaki naš građanin zna šta mu je dužnost u sistemu naše opštenarodne odbrane. Tom prilikom je vrhovni komandant maršal Tito zahvalio generalu Potočaru, komunisti i vojniku revolucije za višegodišnje pregalačko obavljanje visokih dužnosti u armiji uz želje za dobro zdravlje i uspehe u daljoj aktivnosti. A admiralu Mamuli čestitao je i zaželeo mnogo uspeha na novoj dužnosti. Thank you.
vrhovni komandant Oružanih snaga Socijalističke federativne republike Jugoslavije, maršal Jugoslavije Josip Broz Tito, primio je 21. decembra 1979. godine u Karađorđevu, povodom Dana armije, delegaciju Oružanih snaga sa saveznim sekretarom za narodnu odbranu, generalom armije Nikolom Ljubičićem na čelu. U delegaciji su bili admiral Branko Mamula, general pukovnici Dane Ćujić, Džemil Šarac, Petar Matić, Enver Ćemalović, Dane Petkovski, Ilija Radaković, Dušan Vujatović, Bruno Vuletić, Dušan Korać, Dušan Ćorković, Radovan Vojvodić, Branislav Joksović, general potpukovnici Bora Čaušev i Branko Jerković, viceadmiral Tihomir Vilović i general major dr. Drago Nikolić. U dužem, veoma srdačnom razgovoru, članovi delegacije obavestili su vrhovnog komandanta o aktuelnim pitanjima razvoja Jugoslovenske narodne armije, njenom daljem stručnom osposobljavanju i borbenoj gotovosti i o stalnom idejnom uzdizanju pripadnika armije i jačanju moralno-političkog jedinstva. U razgovoru je bilo reči i o razvitku naše zemlje uopšte, o ostvarenim dostignućima i društveno-ekonomskim problemima koji se u sadašnjem trenutku moraju odlučno rešavati. Govoreći o međunarodnoj situaciji i ocenjujući je veoma složenom i bremenitom opasnostima, predsjednik Tito je posebno ukazao na zabrinjavajuću trku u naoružavanju koja se nastavlja. S tim u vezi je istakao potrebu budnosti i preduzimanja mera radi daljeg jačanja naših odbrambenih snaga. General Ljubičić i njegovi saradnici obavestili su vrhovnog komandanta šta je u tom pogledu postignuto, kao i o daljim planovima. Pod vašim rukovodstvom, druže maršale, rekao je general Ljubičić, postigli smo takva herojska dela kakvih je malo u istoriji, upravo zato što smo u svim razdobljima našeg burnog razvitka uspešno odolevali svim iskušenjima. Za sve to, radnička klasa i radni ljudi naše zemlje, kao i pripadnici armije, neizmerno su vam zahvalni. Oni su vam zahvalni jer ste se uvek rukovodili sudbinom i interesima čoveka, bilo da se radi o brizi za ranjenike ili o čoveku u svetu nad kojim još lebde opasnosti ratnih pustošenja i razaranja. U nastavku izlaganja savezni sekretar je rekao: boreći se aktivno za mir i sprovodeći vaše stavove, druže maršale, izgrađujemo snažan sistem opštenarodne odbrane i društvene samozaštite kao integralni deo samoupravnih, socijalističkih, društveno-ekonomskih odnosa. To moramo činiti jer smo svesni da živimo u vremenu i na prostoru kad se doprinos miru i nezavisnosti meri snagom odbrane.